Grad Kragujevac najoštrije je osudio skrnavljanje spomenika streljanim Srbima i Jevrejima u naselju Bagremar i apelovali su na nadležne službe da otkriju počinioce i primereno ih kazne. Kako je objavljeno na sajtu grada, spomen obeleže osvanulo je išarano grafitima. Iz gradske uprave poručuju da je to čin kojim se šalje loša poruka javnosti i pred kojim ne treba ćutati. Na tom mestu 20. oktobra 1941. godine nacistička vojska u znak odmazde streljala je 41 Jevreja i 81 Srbina. Na tom mestu svake godine povodom 20. oktobra i u januaru povodom Međunarodnog dana sećanja na žrtve holokausta zajedno sa predstavnicima ambasade Izraela šalje se poruka mira i tolerancije u sećanje na tragediju dva naroda. Pomen obeležju u Bagremaru poklone grada Bat Jama. Radnici javnog komunalnog preduzeća Šumadija tokom prepodneva očistili su spomenik.